Futbaleri sloge u novu takmičarsku sezonu ušli su tiho sa podmlađenim sastavom i novim šefom struke, ali uz par pojačanja koje su stigla pred sam početak prvenstva, naši momci posle pet odigranih utakmica upisali su 4 pobjede i doživjeli samo jedan poraz, što ih je plasiralo na poziciju broj 2 na tabeli sa 12 osvojenih bodova i samo bodom manje od prvoplasirane ekipe FAPA. A kada smo već kod lidera na tabeli, u međusobnom susretu koji se odigra u okviru trećeg kola, fudbaleri Sloge pružili su odličan otpor u Priboju i bez bodova ostali u posljednjim minutima meča. Ta utakmica je bila jednostavno, mi smo se nadali da u nekom bodu da osvojimo, nismo uspjeli, znači negdje smo pri kraju primili taj gol, možda malo i nezasluženo, nismo uspjeli u nadoknadi vremena da izjednačimo rezultat, ali međutim sa 12 bodova moramo biti zadovoljni za prvi pet kola. Jer jednostavno smo ekipa koja je tek formirana, koja je tek malo te ne počela da se uigrava, tako da moramo biti zadovoljni s tim nekim učinkom u ovih pet kola. E sad, narednih pet kola, vidjet ćemo kako će to ići. Već nas polako, malo stižu i kartoni, neki već par igrača, već u narednu tamo nema i pravo nastupa. Vidjet ćemo kako ćemo izaći iz tih problema, jer ova liga je dosta zahtjevna. Samo jedna utakmica, da tako kažem, od 40 utakmica je završena više od jednog gola razlike za nekoga. Znači samo jednom FAP pobedio 3-0, sve ostale utakmice su bile znači jedan gol razlike. Tako da će to biti dosta izjednačena liga i bit će dosta neizvesna do kraja prvenstva. Nezaslužen poraz u Priboju nije demoralisao fudbalere Sloge, već naprotiv, bio je ovo samo motiv više za naše momke da u narednim utakmicama pokažu i dokažu svoj kvalitet. Na svom terenu fudbaleri Sloge rezultatom 2:1 savladali su ekipu Takova, dok u posljednjem petom kolu na gostujućem terenu protiv Novajlije ekipe Napretka fudbaleri Sloge su pružili još jednu sjajnu partiju i u Požegu doneli 3 nova boda. Dosta nam znači ove pobjede, znači ekipa Takova i ekipa Napretka su dosta nezgodne ekipe, znači dosta tako je uigranije dosta od nas, znači pobedili smo ga ovdje, znači 2-1, tamo smo isto ovaj Napredak koji je isto ekipa koja je tek ušla u jednak takmičenja, koja ima dosta dobrih pojedinaca, superligaških igrača, bivših reprezentativaca čak, Neca Tomić je bivši reprezentativac čak, znači pobedili smo njih 1-0, tako da smo ostali tu u vrhu i nadamo se sad u utakmici protiv Sloge iz Kraljeva da ćemo nastaviti taj neki niz i da ćemo ostati tu gdje jesmo, a čak ako FAP kiksne da ga prestignemo. Naredno 6. kolo fudbalerima Sloge donosi novi test. Ovoga puta naši momci na svom terenu odmerit će snage sa povratnikom u Srpsku ligu Zapad istoimenom ekipom Sloge. Momci iz Kraljeva trenutno zauzimaju poziciju broj 8 na tabeli sa 6 osvojenih bodova i do sada su zabeležili 3 poraza i 2 pobjede. Pa očekujem neizvjesnu utakmicu, zato što su oni promijenili trenera. Došao je Slaviša Kovačević, koga vrlo dobro poznajem, sa mnom je radio i sarađivao. Tako da jedan trener koji ume da digne tu ekipu, ona je povezala 2 pobjede već sad, tako da bit će dosta neizvjesno i teško, rekao sam, mi imamo već problem, dvojica igrača imaju kartone, i Bukvić i Stojković, vidjet ćemo, znači ja opet sam nadam pobjedi. Sami ste rekli da imate već kadrovskih problema prilikom sastavljanja tima, da li ćete naći adekvatnu zamjenu da se suprotstavi Slogi iz Kraljeva? Pa nadam se da hoćemo. Ti momci koji su ovaj 4-5 utakmica bili tu povremeno prvotimci, povremeno bili starteri i ulazili u igru šlupe, sad će biti starteri, na njima je da pokažu da zaslužuju da budu tu i ako odigraju dobro, čak i da ostanu u startnoj postavi. Utakmica protiv Sloge iz Kraljeva za naše fudbalere biće odlična prilika da pred svojom publikom pruže još jednu dobru partiju i ostvare pobedu i sa nova 3 boda se učvrste u samom vrhu tabele. Utakmica između 2 Sloge igra se u subotu 21. septembra, a prvi sudin zvižduk na stadionu kraj Skrapeža čuće se tačno u 16 časova.